Svečano otvaranje manifestacije i početak programa zakazani su u 11:30, kada se na licu mesta mogu prijaviti i takmičari koji to nisu ranije učinili kod organizacionog odbora Košije ili u turističkoj organizaciji Prijepolje. Ono što treba istaći jeste da će se takmičenje odvijati u 5 različitih kategorija, odnosno u skoku dalje, bacanju kamena, također u krosu i u 2 kategorije konjičkih trka. Očekujemo veliki broj učesnika, kako domaćih i tako i iz inostranstva, i očekujemo također i veliku posetu ne samo naših sugrađana, već i brojnih ljudi iz našeg okruženja, mislim prvenstveno na Crnogoru i Bosnu i Hercegovinu. Također ono što bih voleo da istaknem jeste da je ove godine bilo značajno učešće lokalne samouprave u pripremi samog terena za ovu manifestaciju, a svakako je i organizacioni odbor podržan kroz finansijski, logistički, propagandno-promotivni deo aktivnosti turističke organizacije Prijepolje, a također i ova aktivnost je podržana u okviru projekta promovisanja ekonomske diversifikacije u ruralnim područjima jugoistočne Evrope SEDAR 2, odnosno izgradnja kapaciteta lanca vrednosti u privredi i ruralnom turizmu kroz promovisanje mogućnosti zapošljavanja koje sprovodi SVG u partnerstvu sa GIZ-om. Ove godine će izostati traktorijada zbog bezbednostnih uslova koji nisu na potrebnom nivou, a ovogodišnje pobednike očekuju i vredne nagrade. Što se tiče nagradnog fonda, on je negde dodatno uvećan ove godine i očekuje se, znači, da bude u 5 ovih kategorija ukupan iznos negde oko 280.000 dinara koje obezbeđuje turistička organizacija Prijepolje. Organizatori očekuju prisustvo velikog broja gostiju iz susednih gradova i dijaspore, a nakon sportskog dela manifestacije okupljene očekuje muzičko-zabavni program uz narodno veselje.